Generacije su gradile Crnu Goru. Svi treba da imaju pravo na sigurnu starost. Vlada i sindikati prije skoro 2 godine dogovorili su inovirani zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju. Vlada taj predlog drži u fioci. DPS uporno odbija zahtjev SDP-a da se on uvrsti u dnevni red. Zašto, potpredsjedniče Simoviću i ministre Purišiću, 2 godine obmanjujete naše radnike i naše penzionere?